Nestala ćerka Harisa Džinovića. Ćerka Harisa Džinovića, Džina Džinović, nedavno je proslavila svoj 18. rođendan. A kako je bila aktivna na društvenim mrežama i neretko se hvalila onim što posjeduje, zbog čega je i često na udaru negativnih komentara, ona je odlučila da sve sa svojih mreža ukloni. Uklonila je i vilu u kojoj živi, čijim se izgledom hvalila, a zbog čega je dobila niz komentara, između ostalog da je veća od opštine. Ona je obrisala sve svoje objave sa društvene mreže TikTok, gde je prati 118.000 ljudi, dok je na Instagram profilu ostavila samo 3 fotografije i to na kojima je sa dečkom, Andrejom Đurićem. Podsjetimo, Haris Džinović nije prezadovoljan ćerkinim eksponiranjem po internetu, te je svojevremeno rekao i da ne podržava ljude koji se bave društvenim mrežama. Ja ovo danas ništa ne priznajem. Ne bi njima pao TikTok na pamet da nemaju elementarnih stvari koje čine život. Trebali bi ustajati u 5 sati ujutru i odraditi smenu, rekao je on.